Aleksandar Nikolić, čeka se Filipović, dobija uručenje. Bjelica, 4 sekunde za napad, 3. Filipović, težak šut preko svih pogađa, Duša Filipović! Pirot je osvojio! Duša Filipović preko čitave ekipe Limana je pogodio šut za 2 poena i doneo Pirotu titulu na današnjem turniru, kako finale! Pravi spektakl između dve vrhunske ekipe. Na kraju Pirot 21, Liman 20. Dušan Filipović je ženo pokazao.